Bismillah, alhamdulillah, vassalatu vassalam ala rasulillah, Ramazan Šerif, Mubarek Olsun, svim gledaocima ove televizije sa dovom Allahu Đelešanuhu, da Allah ukabuli i primi naše ibadete, da nam grijehe oprosti, olakša nam ovaj ibadet uz Ramazan, da nas očisti jer on je taj koji čisti, da poveća bereket i na faku da ozdravi bolesne, oni koji su nekoj potrebi u nuždi, da im olakša, da izbavi iz tegobe. Eto, Ramazan je znači upravo ta prilika i sama riječ Ramazan Šerif Mubarek Olsun, znači taj počasni naš Ramazan, da je Mubarek, da je blagoslovljen, jer ono što Allah blagoslovi, to je nešto najljepše i ono, mogli bi reći takabbel Allahu minna wa minkum, da Allah primi od nas i od vas ovoj beneficiji ramazanskoj koja se zove kada je sve posebno uvećano, kad je poslanik čak rekao amin, ko doživi Ramazana ništa ne zaradi, da je propao, da je izgubio, pa ali sam vam rekao amin, pa nek i bude tako. Za zbilja onaj ko doživi, dočeka Ramazan, a ništa ne iskoristi, onda je on gubitnik veliki ili da ne kažemo nesretnik. A mi muslimani, alhamdulillah, umet Muhammeda alejhi selam je počašćen sa tim blagodatima, sa tom skrivenim ibadetom, jer Ramazan je, zato je Allah rekao da je on skriven i da će za njega posebno nagrada zato što se to ne vidi. Abdest i Ramazan se ne vidi. Ko posti, samo Bog zna. Zato se nadamo njegovoj milosti, zato što mi to ne vidi niko osim Allah, samo zna da li mi postimo. I zato se nadamo oprostu i zato to mu obraćamo i posebno uz Ramazan i govorimo, zato što je to poseban ibadet, nevidljiv, ništa ne radiš, samo se čuvaš, zato je rečeno samo džunne, post je zaštita. I mi kad postimo, mi samo se čuvamo. I to je ta misao da smo vazdan svjesni da mi postimo. Ne gladujemo, nego postimo svim bićem. I zato, evo, čestitka svima onima koji poste i dova onima koji ne poste da zaposte, da Allah olakšaju Kabul i sve naše ibadete. Amin, arhamer, rahmin.